15. Međunarodni sajam turizma i ekologije List u Lukavcu počinje 11. a trajaće do 13. maja. Lukavački sajam okuplja najznačajnije turističke djelatnike iz zemlje, regiona, a i šire, promovišući privredne, kulturne i sportske potencijale naše zemlje. Prošle godine na sajmu se predstavilo 130 izlagača iz oko 10 zemalja pred 20.000 posjetilaca. O organizaciji i sadržajima ovogodišnjeg sajma List danas razgovaramo u Ljepšoj strani dana sa direktorom ovog sajma, gospodinom Izetom Nuhanovićem. Gospodine Nuhanoviću, dobar dan i dobrodošli u Ljepšu stranu dana. Dobar dan vama i vašim gledaocima, naravno. Evo, sajam List već deceniju i po u kontinuitetu se razvija i podiže standard. Evo, po čemu je prepoznatljiv ovaj sajam? Pa ja moram da kažem da smo daleke 2002. godine osjetili jedan prazan prostor i vidjeli smo da u Bosni i Hercegovini nema ozbiljnog sajma turizma. Nekad je to prije bilo u Sarajevu i Sarajevo je bilo prepoznatljivo po toj manifestaciji. Danas dan se o tome priča, ali nažalost od 2002. godine pa na ovamo prestali su da rade na tom projektu, a onda smo mi malim koracima, ja bih rekao, počeli da slažemo kockice u Lukavcu i drago mi je da smo jednom širokom podrškom, obzirom da je sajamska manifestacija od širokog društvenog značaja i nemoguće je ozbiljno organizovati bez šire društvene podrške koju mi na svu sreću u Lukavcu zaista uživamo i imamo. I po tome je Lukavački sajam postajao polako prepoznatljiv i zato je već 15 godina, ja bih rekao, svake godine za nijansu bolji od prethodnih sajmova. Često mi ljudi kažu da je to sajam s dušom. Svi oni koji dođu u Tuzlanski kanton i u Lukavac provedu trenutke na Lukavačkom sajmu, odu zadovoljni i ponovo nam se vraćaju, što je pokazatelj da uistinu radimo odgovorno, profesionalno i da na kraju krajeva naši izlagači su zadovoljni, a kad su oni zadovoljni, onda naravno i mi moramo iskazati svoje zadovoljstvo. Da, evo, sajam List je stasao u jedan jedinstven i poznat sajam. Evo, što ste ove godine pripremili za posjetitelje? Po čemu je osoben ovogodišnji sajam List? Pa upravo tako. Nažalost, u tim nekim teškim vremenima i teško je bilo istrajati i ostati. Mi smo to činili sa dozom strpljenja, razumijevanja i evo nas već pred 15. Lukavačkim sajmom turizma i ekologije. Ove godine smo pojačani sa ovim segmentom ekologije. Cilj je Odbora za organizaciju Lukavačkog sajma turizma i ekologije da se započne priča na ovu temu, obzirom da je i Tuzlanski kanton, a i Lukavac posebno, jedna sredina gdje nije baš sreća živjeti, misleći na zagađenje zraka, vode, okoliša i tako dalje. I cilj jeste da se otprilike na jednom mjestu nađu svi oni koji na bilo koji način utiču na takav ambijent i oni koji ga konzumiraju. Evo, ja sam u najavi rekla da je prošle godine bilo 130 izlagača. Evo, koliko imamo izlagača na ovogodišnjem sajmu i evo, želite li istaći neke od njih? Obzirom da smo započeli organizaciju 15. Lukavačkog sajma turizma i ekologije već po završetku 14. imali smo godinu dana ispred sebe i moram reći da smo zadovoljni. Ove godine očekujemo više od 150 izlagača koji nam dolaze iz Bosne i Hercegovine, iz zemalja našeg okruženja, Indonezije, Turske, Albanije i Mađarske. Očekuje se veliki broj posjete. Naravno da pored ovog izložbenog prostora puno je ovih pratećih sadržaja, pa ako mi dozvolite ja bi prošao kroz ovaj program za ova 2-3 dana radi naših gledalaca. Znači, otvaranje sajma je u četvrtak, 11. maja u 11 časova. Naravno, prije toga kulturno-zabavni program, svečano otvaranje sajma, obilazak sajma od strane zvanica i gostiju i u 12.30 do 14. festival hrane i pića. Od 15.30 do 16.30 dodjela priznanja,
zatim su poslovni susreti izlagača. Petak je 12. maj, poslovni susreti izlagača od 10 do 19 sati, od 11 do 12.30 je društveno odgovorno poslovanje i saradnja sa lokalnom zajednicom u funkciji održivosti okoliša. Ovo što smo malo prije govorili, da će biti dosta diskusije na ovu temu. Privredni subjekti koji će uzeti učešće u ovoj diskusiji su Fabrika cementa Lukavac, Benko Fatušić, Šišeđam soda Lukavac, gospodin Ihad Akeljić, Global ispad, Koksna industrija, D.O. Lukavac, Gikil Jasmin Imširović, Hemija Patetnik, D.O. Lukavac, Bilinčević Zlatan, Kemis, BH, D.O. Lukavac, Majd Hadžimujić, Organizacija civilnog društva, Forum za zaštitu okoliša Lukavac, Centar za ekologiju i energiju Tuzla, Euro Eko Balans Bokavići, Udruženje za zaštitu prirode i okoline i projekt 75.000 Lukavac. Otprilike bit će burna diskusija, bit će interesantno slušati i pratiti ove diskusije. Od 12.30 do 13.30 je predstavljanje turističke ponude Zlatibora. Zlatibor, izbor za sve, turistička organizacija Zlatibor. Moram da kažem da zadnjih 5-6 godina već redovno imamo partnere sajma. Ovaj put je to turistička organizacija Zlatibora i evo uživat ćemo u prezentacijama njihovih turističkih potencijala. Od 19.20 je standardno ono okupljanje zvanica koji će učestvovati na ovoj sajamskoj noći, svečana večera za zvanice u organizaciji Lukavačkog sajma, općine Lukavac i turističke organizacije Zlatibor. I ostaje nam taj treći dan, naravno pozivam posebno moje sugrađane, sve one koji mogu da treći dan posjeti Lukavački sajam, bit će zaista interesantno, obzirom da je pripremljena sajamska biciklijada u organizaciji nevladina organizacija za razvoj rekreativnog turističkog biciklizma i zaštitu okoliša, zatim sajamski turnir takmičenje o gađanju glinjenih golubova, organizator Savez lovačkih društava Tuzlanskog kantona i od 11 do 15 sati sajamska kotličijada, organizator Lukavački sajam, učesnici, izlagači, medijski pokrovitelji i od 15 do 17 uručenje nagrada i priznanja učesnicima takmičenja. I naravno u 20 sati koncert za mlade u organizaciji općine Lukavac. Evo, kao što možemo primijetiti, zaista se pripremili obiman i kvalitetan sadržaj sajma za svačiji ukus. Evo, u ove prateće sadržaje možemo obrati i koncert evo, koji će biti upriličeni tokom sajma. O kakvim se koncertima radi? Da, imali smo zadnjih nekoliko godina, gostovali su tu poznate XU grupe, kao što je recimo Zabranjeno pušenje, Crvena jabuka, onda su se pojavili i mlađi, Zoster i tako dalje i tako dalje. Za ovu priliku ja nemam informaciju ko će biti gost. Ostavit ćemo to da bude iznenađenje. A naravno mi još jedan put pozivamo sve one koji imaju vremena da dođu nam u Lukavac, posebno u subotu, posebno treći dan sajma, kad će imati priliku i u večernjim satima uživati u ovom posebnom događaju. Evo, hoćete li reći ko su pokrovitelji ovog sajma? Pa svakako, suorganizator sajma je opština Lukavac, pokrovitelji su turistička zajednica Tuzlanskog kantona, vlada Tuzlanskog kantona, vlada Federacije Bosne i Hercegovine, vijeće ministara. Tako da, sponzori su Ligamont d.o.o., ako smijem reći, i BH Telekom. Eto, ne. Sad ja ću pozvati još jednom naše gledatelje da dođu, da pogledaju šta ste to pripremili na ovom respektabilnom i jedinstvenom sajmu, a vama ću poželjeti puno uspjeha tokom ovih sajamskih dana. Hvala vama i nadam se da ćemo se družiti zajedno u Lukavcu. Svakako. Hvala vam puno što ste bili gost Ljepše strane dana. Hvala vam.